Privrednici u sektoru prerade mlijeka i proizvodnje sireva iz regiona Braničevo-Podunavlje unapređuju svoje poslovanje uz podršku Evropske unije. U okviru projekta Najbolje iz Braničevo-Podunavlje, koji realizuje regionalna razvojna agencija Braničevo-Podunavlje, a finansira Evropska unija u partnerstvu sa Vladom Republike Srbije preko programa EU Pro, 6 preduzeća i preduzetnika u sektoru prerade mlijeka i proizvodnje sireva dobila su podršku od skoro 800.000 dinara za nabavku nove opreme. Ova mala i srednja preduzeća iz Braničeva i Podunavlja odabrana putem javnog poziva koji je sprovela RRA Braničevo Podunavlje dobili su opremu neophodnu za usaglašavanje sa HACCP standardom i propisima u oblasti bezbednosti hrane, odnosno osavremenjavanje proizvodnih procesa. Vrednost podrške date pojedinačnim preduzećima se kreće u rasponu od 120.000 do 165.000 dinara po korisniku. Tako su za mlekaru Markovac SZTR i Friendly Food 2016 DOO iz Velike Plane, kao i za JTL Zlatiborac DOO iz Smedereva, nabavljene savremene digitalne vage. Za Siranu Jovanović iz Smedereva vazdušne zavese i set laboratorijske opreme. Za Milfej DOO iz Velikog Gradišta profesionalna mašina za pranje. Dok je mlekara Braća Radenković DOO iz Petrovca na Mlavi dobila set filtera i laboratorijske opreme za kontrolu kvaliteta mlijeka i bojler sa pripadajućom opremom za solarni sistem grejanja. Navedena oprema će direktno unaprijediti proces proizvodnje kvaliteta i plasmana proizvoda, odnosno doprineće podizanju nivoa konkurentnosti preduzeća na tržištu. O značaju realizovane podrške Zvonko Jovanović iz Sirane Jovanović je rekao: "Ova oprema nam je značajna kako bi ispunili sve zahteve HACCP i halal standarda i na taj način se pripremili za izvoz našeg carskog sira na inostrana tržišta." Dok je Nenad Radenković iz mlekare Braća Radenković naglasio da će nabavljena oprema značajno smanjiti troškove proizvodnje, a posebno će doprineti visokom standardu proizvodnog procesa kada su u pitanju bezbednost i kvalitet proizvoda. Kroz prethodne aktivnosti realizovane u okviru projekta, korisnici su imali priliku da unaprede svoje kapacitete i pristup tržištu kroz učešće u obukama, mentoring posete različitih stručnjaka, studijsku posetu Sloveniji i poslovno povezivanje sa potencijalnim partnerima unutar regiona. Dok će do kraja oktobra ove godine, odnosno završetka projekta, fokus aktivnosti biti na unapređenju njihovog digitalnog predstavljanja i marketinga. Projekat Najbolje iz Braničevo-Podunavlje, podrška preduzećima za proizvodnju mlečnih proizvoda u regionu Braničevo-Podunavlje, sprovodi Regionalna razvojna agencija Braničevo-Podunavlje, a finansira Evropska unija u partnerstvu sa Vladom Republike Srbije preko programa EU Pro. Cilj projekta je da preduzetnicima i malim i srednjim preduzećima u sektoru prerade mlijeka koji su registrovani i posluju na teritoriji regiona Braničevo-Podunavlje pruži različite vrste usluga podrške na osnovu kojih će biti u mogućnosti da unaprede svoje poslovanje i kvalitet proizvoda, odnosno da se bolje pozicioniraju na domaćim i stranim tržištima.